Zanima me, vi ste u stvari već jako rano dobili zvanje, jako ste rano znali da želite biti svećenik. Vi ste, nakon što ste završili osnovnu školu, ste došli već u gimnaziju, dakle u Sjemenište. Dakle, kako je to bilo? Kako ste otkrili taj poziv? Da evo vas, vi ste dobili na krštenju ime Vladimir Ivan, je li tako? Evo sad da vas, Vladu, Bog zove da budete svećenik. Pa gledajte, ja sam to tražio, taj odgovor, da li je to. Mislim, ja zapravo sam najprije želio, jer su moji jako bili povezani sa svećenicima, taj odgovor. Nije meni to nitko naturio, ili da tako kažem. Jednom je, doduše, to je bilo jedno to pitanje za koje sam ja onda odgovorio ovako iz prve. Jedan kapucin, po kojem je duši Ilija Borak, on je tamo iz naše kraje, pa bi po ljetu došao, a i koji put još tijekom godine i došao u crkvu, slavio svetu misu i s nama, dječacima, ministrantima se volio družiti. I meni je slao knjige, pisao čak i tako da sam se smatrao važan. Evo, meni jedan svećenik piše, šalje knjige i tako. I sad on meni jedan put kaže poslije mise vani pred crkvom: Vlado, buš ti kapucin? Ja kažem bum. Međutim, kad je to moj župnik čuo, onda je on rekao: pa ne možeš ti ići v te fratre, ti ćeš ići za vanjske, kao što sam ja. Sve dobro. I tako kad je došlo vrijeme, onda sam išao vidjeti to malo na Šalatu, kako to izgleda, bili su ti susreti, i onda sam tamo sudjelovao na jednom, i onda on meni kaže: znaš, nećeš ići niti vjezuite, ne? I tako sam: dobro, kako vi kažete. I tako smo napisali molbu, ja otišao i to mi se svidjelo i tako sam ostao. Dakle, u stvari niste išli niti u kapucine, niti Isusovci, već da budete biskupici svećenik. Ali Isusovci su vodili, znate, Sjemenište, pa zato je bila neka napast. Oni su sebi bolje birali, da tako kažem, ili su pokušavali možda utjecati. Ja to nisam baš tako izravno doživio, ali evo, bio sam uvijek nekako... A kako ste bili sigurni da je to za vas? Danas često o tome govore, ne samo vezano za poziv svećenički ili redovnički, već i za brak. Dakle, često mladi isto pitaju ono: pa kako si siguran da je baš to za tebe, da je taj poziv? Pa gledajte, ne možete biti 100% sigurni. Dakle, to je uvijek neko traženje. Ali ako odgovarate na neki način onomu što i crkva traži, i sami dobivate nekakvu satisfakciju, zadovoljstvo i neki uspjeh. Recimo, ja sam volio tu školu, knjige, studij i tako. Evo, recimo, od osnovne škole kad sam odlazio i na takmičenja i bio nekakav tamo vrstan džak, isto su me, prije bih rekao, odvraćali, jer su znali da sam ministrant, da sam i vjernik, i tamo smo se čak znali boriti u školi. Jedna nas je učiteljica prozivala: tko ide u crkvu? Onda smo se svi ustali, znate. Tako baš koji nisu bili toliko. Tako da neki prkos je bio i tu, ali znam da taj moj nastavnik iz matematike koji je išao sa mnom na to jedno takmičenje u Split, to je meni bilo ono, prvi put sam letio avionom s njim, i sad je to bilo po putu. A kaže: Vlado, nemoj se ti tamo križati, ja se baš križim pred svima. Znate? I onda on mene poslije odgovara: znaš, pa neći ti valjda u Sjemenište? A ja velim: baš hoću. Ali nije bilo to zbog toga. Nego bilo je jedni koji su bili vidjeli u tome da je to moj put, drugi koji su htjeli da to ne bude, ali ja sam nekako birao, odlučivao, a zapravo je to život, kao i u, velim, što kažete, brak. Kad kreneš jednim putem, ne okreći se, ali ako ti na neki način Bog daje to svjetlo iz dana u dan, korak po korak, onda nekako vidiš da je to tvoj put. Da.